Jednakost znači kvalitet, naziv je regionalne konferencije koja je predstavila prakse iz regiona, a koji se tiču učenja, rada i života osoba sa poteškoćama u razvoju. Razmotriti i vidjeti primjere dobre prakse iz regiona od velikog je značaja. Saglasni su učesnici skupa. Ono o čemu pored djeteta još treba da se razmišlja jeste o porodici u cjelini. Smatram da je veoma značajno razmotriti i vidjeti primjere i druge prakse i da ne prolazimo svi kroz one sve postupke kroz koje smo prolazili. Znači, javljaju se problemi kako šta rešiti, kako regulisati, obezbediti sredstva da to sve funkcioniše. Treba da se razmišlja celokupno, ne samo o detetu nego o celi familiji. I to sve od vrtića do odraslih. Mi sad imamo, počeli smo sa dobrom inkluzijom. Nisu baš svi inkluzirani u redovne škole, još uvijek imamo dva paralelna sistema i pokušavamo ih uključiti u normalni rad, tako da se, to ćete danas i vidjeti, tako da rade i u normalnim uslovima kao svi ostali. Udruženje Ambasadori osmijeha iz Ljubljane također su bili dio ove konferencije. Upravo su oni u Sloveniji prvi započeli terapiju s pomoću životinja koji su se pokazale izuzetno uspješnim. U terapiji pomoću životinja rezultati su jako spori, ali su. Znači, moramo biti strpljivi i polako raditi prema cilju kojeg postavimo. Zašto radimo sa životinjama? Zbog toga jesu životinje motivatori, jako snažni motivatori, i životinje nikad ne etiketiraju nas. Životinjama je sve jedno kako smo mi obučeni, kako izgledamo, oni nas uvijek uzmu onakve kakve smo. Konferencija ovo koja je organizovana uz podršku SEID-ovog programa podrške marginalizovanim grupama. Svrha sastanka jeste da se progovori o regionalnim iskustvima, da se sumira stanje na teritoriji Bosne i Hercegovine. Sama saradnja u ovoj oblasti na visokom je nivou. Imamo dosta dobre iskustva u saradnji. Mi u našem radu zahtijevamo uvijek i da predstavnici vlasti, odnosno lokalne zajednice, ulože 50%, a mi ulažemo 50% i dosta su većina tih zajednica uradila u tim centrima. Ovu konferenciju organizovao je centar Dajte nam šansu Zvjezdice uz podršku grada Banja Luka. Dobre prakse iz regiona treba prepisati, naročito kada u centru Zvjezdice znaju šta su glavni problemi. Glavni problemi zapravo jesu ta nepostojanje sistemske podrške porodici. Nekako smo uvijek fokusirani na pružanje podrške korisniku, odnosno djetetu, osobe koja ima određenu smetnju u razvoju, a manje smo fokusirani na roditelje, odnosno na kompletne porodice, uključujući braću i sestre djeci sa smetnjama u razvoju. I upravo je to ono što mi razvijamo kroz usluge servis centra. Ono što cijenim da je potrebno da ovoj populaciji se posveti još dodatna pažnja i da razgovaramo o modelima. Grad evo i rebalansom budžeta koji imamo u srijedu na dnevnom redu značajno povećava sredstva za socijalnu zaštitu u širem smislu. To već raste negdje na skoro 15% gradskog budžeta, ali je uvijek otvoreno pitanje da li se na optimalan način raspoređuju i biraju prioriteti. Dakle, da li stalno povećavanje sredstava za oblast socijalne zaštite postiže željene ciljeve ili dolazi do onih korisnika kojima je najpotrebniji. Nažalost, veliki broj osoba sa poteškoćama u razvoju. Populacija je to o kojoj treba uvijek dodatno da se razgovara te da se preuzmu dobre prakse iz regiona. Svi smo jednaki u društvu, a kako sam naziv regionalne konferencije kaže, jednakost znači kvalitet.